Istorijski čas Hirošime Nagasaki je veoma važan događaj i prvi događaj ove vrste koji je organizovan u istoriji Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, istakao je Ognjen Kurtaš, prodekan za nauku na Filozofskom fakultetu, i naglasio da je istorijski čas istovremeno i istorijski događaj, jer je o strahotama atomskog napada na Hirošimu videolinkom govorila Keiko Ogura, koja je preživjela atomski napad. Istorijski čas Hirošime Nagasaki je, ističe prodekan Kurtaš, veoma važan za studente Filozofskog fakulteta. Posebno studente istorije, a druga, da kažemo, dimenzija je ta što se nadamo da će ovaj istorijski čas u stvari otvoriti i pospješiti saradnju sa univerzitetima u Japanu. Tokom istorijskog časa Hirošime Nagasaki videolinkom su se obratili prorektori Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Banja Luci, dekan Fakulteta humanističkih i društvenih nauka Univerziteta u Nagasakiju, jedan od preživjelih svjedoka atomskog napada na Nagasaki Keiro Ogura i ambasador Bosne i Hercegovine u Japanu Siniša Berijan. Velika je čast govoriti na ovom istorijskom času ovim povodom. Mislim da smo svi svjesni značaja događaja koji se desio u avgustu 1942. godine u Hirošimi i Nagasakiju, kao i posljedica koje je ostavio tom području. Srbi su doživjeli slične tragedije u drugačijim okolnostima u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. O tome se priča godinama nakon tih događaja, tako da smatram da je od velikog značaja i održavanje ovog istorijskog časa kako bi se pričalo o događajima u Hirošimi i Nagasakiju. Postoji mnogo sličnih situacija koje su preživjeli Srbi u Drugom svjetskom ratu također, poput agresije na Jugoslaviju, formiranje koncentracionih logora, poput onoga u Jasenovcu. Svi ovi događaji Drugog svjetskog rata trebalo bi da nam budu podsjetnik o očuvanju mira kao najvećoj dragocjenosti. Smatram da je velika čast da kao Srbin pričam na istorijskom času o Hirošimi i Nagasakiju i na taj način odajem poštovanje svim žrtvama Hirošimi i Nagasakija, ali i onima postradanim Srbima u Drugom svjetskom ratu. Napad na Hirošimu i Nagasaki jeste potresna istorijska lekcija kojoj se može učiti čitav svijet o značaju poštovanja i očuvanja mira u cijelom svijetu, kao i opomena svijetu koje su posljedice ovakvih događaja. To treba da bude misija svih nas koji smo preživjeli slične napade bombama, da izvršimo promjene i to više nikada ne dozvolimo. Mi smo shvatili vrijednost mira, a gradovi poput Hirošime i Nagasakija određuju vrijednost, velikodušnost i trajnost mira. Istorijski čas Hirošime Nagasaki, koji su na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu organizovali Univerzitetu u Nagasakiju, Memorijalni muzej mira u Hirošimi i Univerziteti u Istočnom Sarajevu i Banja Luci, uz podršku ambasade Bosne i Hercegovine u Japanu, osim istorijskog značaja za studente, značajan je i u pogledu unapređenja saradnje Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Univerziteta u Japanu, ocijenili su sa Filozofskog fakulteta.